Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov U ribolovu. Poruka ove priče je: ja slijedim Isusa i drugima govorim o njemu. Zlatni stih nalazimo u Mateju 4.19. Tamo piše: pa im reče, pođite za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Jesi li kad pecao ili gledao ribare kako love ribu? Prije mnogo godina 4 čovjeka naučila su loviti ribe na nov način. Sunce se dizalo iznad brežuljaka. Petar i njegov brat Andrija svu su noć ribarili, a ništa nisu ulovili. Hajdemo kući, rekao je Petar. Izvukli su mreže i zaveslali prema obali. Prilazeći obali, primijetili su veliku skupinu ljudi okupljenih oko Isusa. Budući da je prilazilo sve više ljudi, Isus je stupio u Petrov čamac i zamolio ga da se malo odmakne od obale. Zatim je sjeo i počeo govoriti mnoštvu okupljenom na obali. Kada je završio s govorom, okrenuo se Petru i rekao: izvezi na pučinu da ulovite koju ribu. Andrija je bio zbunjen. Nitko nije ribario za dnevne vrućine. Zašto? Jer riba je bila duboko ispod površine u najhladnijim jezerskim vodama. Svu noć smo se trudili, a ništa nismo uhvatili, rekao je Petar. Ali ako želiš da ribarimo, ribarit ćemo. Petar i Andrija bacili su svoju veliku mrežu daleko od čamca. Tek što je dotaknula dno, ona je već bila puna riba. Toliko je otežala ribom da se čamac počeo opasno naginjati. Pomozite nam, poviknuo je Petar Jakovu i Ivanu u obližnjem čamcu. Tonemo! Jakov i Ivan smjestili su polovinu riba u svoj čamac. Oba su čamca bila toliko puna da su jedva doplovili do obale. Ako pođete za mnom, rekao je Isus, lovit ćete ljude. Isus je time mislio reći da će imati priliku ljudima govoriti o njemu. 4 ribara pogledala su svoje čamce. Nikada nisu odjednom ulovili toliko ribe. Ovo je bilo stvarno veliko čudo. A čovjek koji ga je učinio htio je da pođu za njim. Petar se sjetio onih koji su pošli za Isusom do obale jezera. Pomislio je na svoje mreže, tako pune da su čamci gotovo potonuli. Odlučio je poći za Isusom. To su učinili i Andrija i Jakov i Ivan. Napustili su najveći ulov koji su ikada doživjeli. Sve su ostavili i dali Isusu prvo mjesto u svojem životu. Dokle god su živjeli, govorili su ljudima o njemu. I mi možemo poći za Isusom ako mu damo prvo mjesto u životu i budemo drugima govorili o njemu. On će nas povesti onima koji trebaju saznati za njega i pomoći će nam da postanemo ribari ljudi.